أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je počastio da smo od robova njegovih koji dolaze na njemu najdraža mjesta na dunjalku, to su mesdžidi, to su džami. Salavat i selam našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, čije hadise ovdje čitamo i nastojimo da svoj život uskladimo sa porukama koje nam je on, Allahu najdraže stvorenje, Muhammed alaihi salatu wasallam, ostavio da bismo postigli sreću na ovom svijetu i smira i spas na budućem svijetu. Salavat selam poslanikovoj porodici, ashabima, našim šehidima i svim onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Allaha molimo da nas počasti i da spoznajemo blagodati njegove kroz trajanje tih blagodati. I da ne budemo od onih ljudi koji spoznaju neku blagodat tek onda kada tu blagodat izgube. Allaha molimo da nam dadne iskrenost u našim dijelima, jer je Allah obećao da šeitan neće moći nauditi iskrenima. Allaha molimo da nam podari takvaluk u našim dijelima i svijest o Allahu kroz ono što radimo, jer je Allah obećao da će primiti samo od onih koji su njega svjesni. I molimo Allaha da nam podari mudrosti, jer mudrost se ne može ni naučiti, ni naručiti, ni kupiti, nego od Allaha dolazi. Allah u Kur'anu kazao: وَمَنْ يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا. Kome bude mudrost darovana, darovanje mudrom neizmjernim, darovanje blagom neizmjernim. Molimo gospodara da nas pomogne i da olakša muslimanima širom ummeta i da u naše okupljanje ovdje nađemo na vagi naših dobrih dijela. Draga moja braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji našeg tabačkog mešćida, mi nastavljamo sa našim druženjima ovdje, spomenjući Allaha uzvišenog, donoseći salavat na poslanika sallallahu alaihi wasallam i nastojeći da, koliko je to moguće, oplemenimo svoje živote i da osnažimo svoje biće sa vjerom. Nedavno sam prošao jedan lijep citat u komentaru ajta gdje Allah uzvišeni kaže: inna Allahe wa melaiketehu yusalluna ala nabi. O, zaista Allah i meleki donose salavat na Muhammed alaihi salama, na Božijeg poslanika. Ja ejuhellezine amenu sallu alaihi wa sallimu teslima. O, vi koji vjerujete, i vi donosite salavat, šaljite mu selam na poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Pa kao u komentaru piše: dovoljno je časti onome ko donosi salavat na Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, što je spomenut u društvu Allaha i njegovih meleka. I to mi stalno moramo sebi da vraćamo i da se podsjećamo na ove nematerijalne vrijednosti u ovom jednom vremenu agresivnog materializma. Vi sami vidite gdje živimo, dakle, gdje su vrijednosti materijalne dominantno izložene kroz društvene mreže, kroz sve naše manje i više sredstva komunikacije. Većina ljudi mjeri stvari po tome šta neko ima nego kako je do toga došao. Većini je važnije gdje neko živi nego način na koji živi. Većina ljudi više gleda šta neko nosi na sebi nego kakve vrline ima čovjek u sebi. Dakle, to je duh našeg vremena. Naravno, ne znači da musliman i muslimanka treba da se odreknu materijalno, daleko od toga. Naša nas vjera uči da je gornja ruka bolja od donje ruke, da je jak vjernik Allahu draži od slaboga. Od pet islamskih šartova na kraju krajeva: kelme i šehadet, namaz, post, zekat i hadž. Dva su direktno vezana za imetak. Dakle, Allah dželešanuhu voli i traži vjernika i vjernicu koji su u materijalnom smislu ostvareni, slobodni, dostojanstveni, neovisni ljudi. Problem samo nastaje kad neko materijalno postavi kao cilj, a zaboravi da je to sredstvo na putu do cilja. Samo tu problem nastane. Nije problem u sticanju, nego u nijetu, u namjeri, u krajnjem cilju. I zato kad Allah dželešanuhu opisuje ljude materialiste, kaže: zalike meblaguhu minel ilm. To je vrhunac njihovog znanja. E zato mi učimo salavate na Muhammeda alejhi selam da bismo očuvali svoja srca živim. Da bismo bili svjesni svoje prolaznosti. Da bi ta veza naša sa Allahom ostala jaka. Koliko je moguće to? I taj salavat i selam čast je naša što kad mi učimo salavata poslanika alejhi selama budemo zapravo u društvu Allaha uzvišenog i meleka
kako je gospodar Kur'anu kazao, a svakako da salavat donosi mnogobrojne koristi. Sa sobom moramo tu koliko moguće praksu čuvati u svojoj svakodnevnici. Jedan, recimo, hadis koji može biti podstrek, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, ko prouči na mene 10 salavata na večer i 10 salavata ujutro, dakle, kad idete na sabah ili kad ustanete na sabah i akšam namaz, evo ovo vrijeme, 10 salavata, to je 10 sekundi, kaže poslanik alejhi salatu vesselam u jednoj predaji, vađebet lehu šefaati jomel kijameti. Zagarantiran mu je moj šefat na sudnjem danu. Pazite, braćo i sestre, mladići, djevojke, to je 10 sekundi našeg vremena. I nije problem ti 10 sekundi, mi ih svi imamo. Ali zašto ne proučimo manje više ovo ujutro i naveče? Pa znate zašto? Jer nije srce vezano. Isto kad neko kaže, ne mogu ja klanjati, nemam vremena. A imaš ti vremena, nego nije ti srce vezano za to. Ne mogu ja da uradim neko dobro djelo, da obiđem roditelje, da udjelim sadaku, da proučim strancu Kur'ana, da odem u džamiju. Nije da ti nemaš vremena, nego srce ti nije vezano. Dakle, to nije važno tebi u tvom rasporedu. I zato je izuzetno bitno, evo, da i kroz ovaj salavat i selam kojeg šaljemo poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, mi u stvari sebe vraćamo na one prave postavke. I makar mi ne možemo sebe odmah promijeniti i postati idealni ljudi, na kraju krajeva nikad nećemo biti idealni ljudi. A znate koliko je veliko kad mi kažemo, pa do mene u stvari, lažem sebe da nemam vremena. Imam vremena, ali nije mi bitno. Nisam postavio to kao prioritet. Nije mi to još uvijek u mome srcu toliko na skali bitnosti da sam ja tome posvetio svoje vrijeme. I kada tako, kroz učenje salavata i selama, u stvari mi ćemo glačati svoje srce pa da se izbistre ti naši prioriteti. I onda u jednom trenutku vidiš da ti je draže da provedeš vrijeme sa čestitim društvom nego sa lošim društvom. Vidiš da ti je draže otići u džamiju nego otići u neku kafanu tamo. Vidiš da ti je draže otići na predavanje nego tamo negdje, u neko mjesto gdje se možda neki haram čini i tako dalje. Dakle, salavat je jedna snaga koja čisti naše srce i Allah nam kroz to pomaže da mi izbistrimo svoj duhovni vid, da tako kažem. Zato imate predaje u kojima se govori da su neki od ashaba tražili od poslanika alejhi selama da uče salavat sve vrijeme kao svoj zikr. Prvo su tražili, mogli da učim pola svoga virda salavat, pa trećinu, pa četvrtinu. Dakle, tražili su da što više vremena koje odvoje za svoj zikr uče salavat selam. Onda poslanik alejhi selam jednom ashabu dopušta i kaže da uči sav svoj vird da bude salavat. Pa mu kaže poslanik alejhi selatu selam, ako budeš radio tako, Allah će ti grijehe tvoje oprostiti i brige tvoje otkloniti i dugove tvoje vratiti. Zbog salavata, kako se navodi u nekim predajama. I gledajte, braćo i sestre, kad razmišljamo, zar je moguće da mi zikrom u stvari dobivamo oprost grijeha, to je moguće. Da uklanjamo svoje brige, to je moguće. Da dugove svoje vraćamo, i to je moguće. Ali zašto, braćo i sestre? Nije da taj salavat, da on mijenja našu realnost, a da mi se ne mijenjamo mi. Nego poenta je da mi kroz to učenje salavata u stvari mijenjamo svoj odnos prema svijetu. Ste razumijeli? U jednom trenutku počneš i shvatiš pa do mene. Da se potrudiš pa riješiš te svoje neke brige, te neke svoje dugove. Allaha moliš za oprost, poniziš se, postaneš svjestan svoje prolaznosti. Dakle, učenje salavata ti otvara jednu perspektivu. Da ti postaješ drugačija osoba i u duhovnom smislu, pa i u mentalnom, intelektualnom i tako dalje. I zato čuvajmo tu vezu sa poslanikom, sallallahu alaihi ve sellem, koliko možemo. Nastojimo da ta naša veza bude koliko god bila nekad jača, nekad slabija, da ne bude prekinuta. To je važno, braćo i sestre. I evo, večerašnji hadis koji čitamo također će nas podsjetiti na vrijednost našeg poslanika Muhammeda alejhi selama i svakako na suštinu poslaničkih poruka. Pa evo, prije nego što uđemo u hadis koji nam je na redu, ja ću vas zamoliti da proučimo Fatihu ili dovu pred duši imama Buhariću u hadisku zbirku. Čitam ridan lillahi ta'ala al-Fatiha. Došli smo do 1124. hadisa i poglavlje glasi Bab terkil qiyami lil meridi. Poglavlje koje u prijevodu glasi bolesnik izostavlja noćne namaze na file. Kazali smo ranije, znati sami, da je poslanik alejselatu vesselam bio dužan da klanja na filu, da klanja noćni namaz, to je njegova bila obaveza. Međutim, ovo na poglavlje daje jednu drugu perspektivu. Kaže hadis ovako: Hadesena Ebu Nuaym kale hadesena Sufjan anil esved kale semi'atu džunduben jekul. Pričao nam je Ebu Nuaym, njemu Sufjan, prenoseći od Esveda, on čuo Džunduba kako kaže.
اشتكى النبي صلى الله عليه وسلم فلم يقم ليلة أو ليلتين. Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem zbog bolesti, dakle razbolio se i zbog bolesti nije klanjao na filu jednu ili dvije noći. Ashabi su primijetili poslanika alejhi selama i požalio im se u stvari da je zbog slabosti, zbog bolesti, kako se spominje u naslovu poglavlja, Muhammed alejhi selam preskočio na filu koja je njemu bila obaveza. I pa ste govorili smo o tom položaju poslanika alejhi selama, ali zamislite ovo, braćo i sestre, ja kad sam ovaj hadis čitao, prvo mi je naumpalo, znate, kad razmišljam onim ljudima koji čuvaju na filu više nego što neki od nas farzove čuvaju, znate. To je jedna posebna deređa. Sjećam se jednom kad su neki mladići raspravljali, znate, možda sam vam pričao to. I to je, naravno, svaki čovjek je za sebe, ali oni su razgovarali, nastojali su da ispoštuju jedan izazov, challenge se sebi jedan postavila, to je da idu 40 jutara na Saba. I kaže, oni su iskoristili ramazansko ono vrijeme i 30 dana su Ramazana vezali, svakako Sabah je bio blizu. Kaže, ako budemo prekršili, jedan od nas ako prekrši, moramo ponovno na taj izazov. Htjeli su da ostvari tu veliku nagradu i da ustraju na tom putu i tako dalje. I kažu, oni su se tako iskoristili su Ramazan i nekoliko dana nakon Ramazana, oči Ramazana, uspjeli su on to da uvežu. I sad oni to onako puni radosti i zanosa govore jednom tu hađi. A znam tačno u kom džematu je to bilo. Preselio je hađija da mu se Allah smiluje. I sad onako oni njemu to govore. Naravno, on njih nije htio ni na koji način ni uvrijeti, nego da ih podrži, da im bude na neki način uzor dobro. Kaže, djeco, kaže, da ste živi, zdravi, kaže, ali ja 40 godina nisam propustio sabah u džematu. Pazite, dakle, za njih je pojam bilo 40 dana da izdrže, da klanjaju sabah u džematu. Imate ljudi kojima je to bio sastavni način života 40 godina, subhanallah. I sad mi razgovaramo ovdje na fili. Nismo duži da klanjamo. Govorili smo o tehedžudi kijamu lejl. Nismo duži, ali lijepo, na fila je. Znak je da nam je stalo. Znak je da Allahu vjerujemo. Znak je da smo iskreni koliko je moguće. Jer taj namaz ne vidi niko od ljudi osim gospodara ljudi. Muhammed alejhi selam preskoči jednu noć ili dvije noći zbog bolesti i on se požalio svojim ashabima, odnosno kazao kako mu je to teško, subhanallah, palo. Kako mu to jednostavno... I zato ima izreka, kažu neki učenjaci. Dobra djela običnih ljudi su grijesi pobožnih ljudi. Dobra djela običnih ljudi. Kaže, dobro, uhvatio sam ikindiju, kaže, da klanjam u zadnji tren. A imate pobožnih ljudi, kažu, subhanallah, ostao mi namaz do zadnjeg vakta, da li će me Allah to primiti? E, razumijete? I zato, braćo i sestre, ovdje hoću jedan princip da naučimo. Naravno, postoji, svako od nas ima svoj hal. Svako od nas ima svoju neku i znanje i mogućnost koliko može da bude prisutan u svojim obredima i ibadetima i tako dalje. Allah je plemeniti gospodar, zapamte. Kad je objavljen bio ajet, ja ejuheledine amenu tekullahe haqqa tuqatihi. Ovi koji vjerujete, budite Allaha svjesni, istinski svjesni Allaha. Istinski Allaha budite svjesni. Kako treba da Allaha budete svjesni. I nemojte umirati nikako osim kao muslimani. Neki su se ashabi kasnije požalili Muhammedu a.s. i kazali su Allahu poslaniče, kako mi da budemo tako Allaha svjesni. Dakle, nisu mogli podnijeti tu jednu, da kažem, ustrajnost na Božjem putu na takav način. Iako su ashabi najbolja generacija, ali nisu ni oni svi isti. I u svom duhovnom stanju, u svom mentalnom, intelektualnom i tako dalje. Kasnije je objavljen ajet, fettekullahe meste ta'atum, wasme u eltiju. Bojte se Allaha koliko možete. Allaha budite svjesni koliko možete i slušajte i pokoravajte se Allahu i poslaniku i tako dalje. I to je ljepota naše vjere. Nije poenta u tome da se ti u svom životu porediš sa drugim ljudima i da padaš u očaj zbog toga. Ovo zapamte, mladići, djevojke. Ovi mladići koji su ovdje govorili o sabahu, ne treba da se poredi sa tim čovjekom da kažu nema od nas ništa. Nego treba da tražimo uzore oko sebe da nam budu inspiracije u dobru. A s kim se čovjek samo poredi? Samo sa sobom, vjerujte, vraćuj se. Samo sa sobom se porediš. Želim da sam danas bolji nego jučer, a želim da sam sutra bolji nego danas. I jedino tako čovjek neće pasti u očaju, beznađe, u neki problem. Znate, ljudi dođu, porede svoje živote. Porede svoje živote. Vide šta neko drugi kupio, ostvario, uradio, postigao, napravio, izgradio. Došao do nekog dunjaličkog uspjeha, porede se sa ti. A možda da uđu u kožu tog insana 5 minuta, ne bi to mogli da podnesu. Možda ima druga iskušenja koja taj čovjek nosi, niko od ljudi to ne vidi. I zato, kažu učenjaci, kad bismo mi mogli birati iskušenja svoja, uvijek bi svako od nas izabrao svoj životni put.
Jer put kojeg nam je Allah odredio je najbolji put za nas. I ovo samo govorim da postanemo ljudi svjesni da mi možemo puno toga kod sebe da popravimo. Kad gledamo druge ljude oko nas, pogotovo kad gledamo poslanika alejhi salatu vesselam. Ali nećemo nikada pasti u zamku da se poredimo sa drugim ljudima. Jer to šetan hoće. To je njegova loka. Ene hajru minhu. Ja sam bolji od njega. Ja sam od vatre. Vatra je snažna. Može da sprži, može da uništi, može da napravi neku veliku štetu, da osvoji neko područje. A on je kaže od zemlji, šta je prašina pod nogama našim, ilovača koju gazimo. Dakle, šeitanova logika je logika poređenja sa drugim ljudima, sa drugim stvorenjima. Allah uzvišeni nas uvijek uči kroz život poslanika alejhi selam da se poredim uvijek sam sa sobom. Na kraju krajeva to kažu moderni teorije danas, znak mentalno zdrave osobe da prestane da se poredi sa drugim ljudima. Neka je kupio tvoj komšija i kuću i stan i auto, ti si sretan sa svojih 20, 30, 50 kvadrata, sa svojim nekim automobilom kojeg imaš, kakav je takav je, sa svojom sofrom, sa svoja dva osrednje ispunjena tanjira, sve dok imaš mir u svojoj kući, sve dok imaš smiraj u svojoj duši, sve dok znaš za Allaha, sve dok ti je dijete na pravom putu, zašto da mu zavidi? I zamislite kakva je to zrelo, subhanallah. Kao što kažu velikani, kako da nekom zavidim na dunjalku? Ako taj čovjek ide prema ahiretu i Allahom zadovoljstvu, ovo što ima na dunjalku je mizerno, odnosno ono što me Allah pripremio. Ali ako ide prema Božjoj kazni, šta mu vrijedi što ima ovo na dunjalku? E taj jedan zdrav pogled, braćo i sestre, evo, volio bi iz ovoga hadisa da uvijek imamo to na umu. Dakle, grijesi, odnosno dobra djela običnih ljudi su grijesi pobožnjaka. Da pokušamo podići svoje ambicije, ali na način da mi želimo biti bolji, porediti se sa sobom. A ne slamajući sebe i svoja leđa da kažu vidi kako on, ja ne mogu ni blizu tako. Svako ima svoj životni put. Neko je krenuo da klanja sa 40, 50 godina pa je kod Allaha više postigao hajra i dobrih dijela nego neko ko klanja čitav život. Jer je bio aktivan u džematu u tih 50 godina života. Jer je bio vrijedan. Jer nikoga nije uvrijedio, nikoga nije potvorio. Sačuvali se ljudi njegovoga zla. Dakle, desetine načina je da čovjek postigne dobro. Sa'd ibn Mu'az je primio islam sa 30 godina. Sa 36 je preselio, kaže, zbog njegove smrti se zatresao arš milostivog gospodara, subhanallah. Kako li je djelo uradio taj mladić za 5, 6 godina života da je njegova smrt izazvala tako veliki potres? To je lekcija nama, braćo i sestre, da nas uči Muhammed alejselatu vesselam, nije poenta u tom kvantitetu, nego u kvalitetu djela. U kvalitetu djela. I ovo nam je ovdje podsjetnik na to. I zato kaže Allah u Kur'anu, evo sad ti moću da zaokružim ovaj dio komentara. Ellezi khalaqal mauta wal hayata. Allah je stvorio život i smrt. Li je bluvekum, da bi vas iskušao. Znači, čim si na dunjaluk došao, Allah te je stvorio da bi te iskušao, subhanallah. Zato nema pitanja kad će kraj iskušenjima. Kraj iskušenjima, kako nas ulema uči, će biti kada? Kod prve stope u džennetu, subhanallah. Tad je rahatluk. Tad je kraj iskušenjima. Sve dok nam gospodar ne presudi, dok nas u džennet ne uvede, dok nam grijehe ne oprosti, dok nam ne dadne svoju nagradu, zadovoljstvo da gledamo u njega uzvišenog. Nema kraja iskušenjima. Iskušani smo na dunjalku, u kaburu, prilikom polaganja računa. Dakle, mi smo stvoreni da bi bili iskušani. I zato nemoj da se žališ na iskušenja, nego gledaj zašto kroz ta iskušenja ne učiš, ne sazrijevaš, ne bivaš bolji, da spoznaš da te Allah stvorio da njemu jednom jedinom robuješ. I da onda kroz to naravno učiš i da sazrijevaš i bivaš koristan sebi i društvu oko sebe. Lije bluvekum, da bi vas iskušao. I onda kaže, ejukum ahsenu amela. Ko će imati, nije rekao više dijela Allah, nego ko će imati ahsenu amela. Ko će imati dijela u kojima ima ihsana. Šta je to? Kvalitetna djela. To su djela u kojima čovjek je svjestan Allaha kao da ga vidi. To je ihsan, da Allaha obožavaš kao da ga vidiš. Jer ako ti njega ne vidiš, Allah vidi tebe. I zato nemojte da se fokusiramo na kvantitet. Mnogo da činimo samo dobra, nego kvalitet. Koliko me to djelo odgaja, koliko me oplemenilo, koliko je korisno drugim ljudima, koliko me udaljilo od oholosti. Možda čovjek čini mnogo dijela, pa se uobrazi i u jednom trenutku počne se smatrati boljim od drugih ljudi. Pa počne presuđivati. Ti ćeš ovdje, ti ćeš ondje. I zato, braćo i sestre, uvijek nam treba ova
nit i veza sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, da bismo ostali dostojanstveni, da bismo ostali uvijek usidreni ono što je ravnoteža, što je balans. Evo, ovaj kratak hadis sam htio večeras da pročitamo, da razmišljamo o njemu kao jednoj smjernici, da je poslanik alejhi salatu ve selam imao situacije da neka zbog bolesti opravdanog razloga nije mogao da obavi na filu. Ne govorimo o farzu. Na filu nije mogao da obavi. I ono što sam često govorio mladim ljudima, jedan savjet koji mi je puno pomogao, kad sam ga ja čuo prije 15 godina i više, jednog čestog insana, sjećam ga se subhanala po tome, da čuvaju namaz u džematu i mnogo Allaha spominjao stalno i sa sobom nosio onaj mjerač, digitalni tespih, znate i. I znam da je mnogo Allaha spominjao, nekad je čuo onu predaju Ebu Hureyre, 12.000 puta dnevno znao da kaže la ilaha illallah. Navodi se u nekim predajama. Imao je kao konopac, u stvari tespih imao u to. Dakle, to je, u to vrijeme su ashabi na neki način imali, neko, to se zove misbeha, brojalica, način na koji su brojali svoj zikr, svoj virid i tako dalje. Kad je htio je da, koliko moguće da stigne te dobre plemente ashabe, pa je nastojao da puno zikri Allaha, da spominje, znao bi kad čuje ezan, izađi iz tramvaja, da obavi namaz u džematu. Ima takvi insana, pa ste, znam se, porediš se sa ti. Ti kažeš, ja jedva klanjam u zadnjem trenu, nekad. Nećeš past u očaj, samo govorim da ima takvih ljudi. Ali ćeš se ti sa sobom porediti i kazati, hoću da budem bolji. Ali to što ima još boljih ljudi od mene koji su u tom aspektu postigli neki kvalitet, neće me baciti u očaj. Taj nisam kazao jednu lijepu rečenicu i sjećam se dobro i hoću vama da podijelim. Kaže, mladiću, zapamti, Allah razumije tvoje godine. Subhanallah. Evo ja kažem vama sada, već sa nekim godinama iskustva i tako dalje. Mladići, djevojke, Allah razumije vaše godine, zapamte. Pa i poslanik alejhi salatu vesselam je primio bio u 40. godini. Jednu intelektualnu, fizičku, mentalno zrenje, zrelost jedna. I naravno da su mladići ga prvi podržali, nisu bili opterećeni interesima. I najviše su mladići oko njega podržali misiju Islama. Ali poenta u tome, braćo i sestre, da shvatite. Allah razumije tvoje godine. Allah razumije tvoje halove. Allah razumije tvoje borbe. I ovaj hadis nam je ovdje samo dokaz. Pa i poslanik alejhi salatu vesselam nekad je bolestan bio. Pa možeš i ti biti bolestan. Možeš i ti nekad biti neraspoložen. Možda možeš biti u svom nekome halu pa da ti zahtjeva da čitav dan izađeš iz svoje sobe. Pa imaš potrebu da emocije izneseš na svoju seđdu, na svoj jastuk, ne znam nija na koji način. Zato, braćo i sestre, nemojte biti grubi prema sebi. Šeitan to hoće. Jedna od stvari koju su mi najviše ljudi s kojima sam radio potencirali da im znači kad im neko kaže, ljudi koji se bore sa agresijama, sa depresijom, anksioznošću, sa teškim načinom života, sa pogrešnim odlukama, najviše kažu što nam je značilo. Pa kad bi se oni vratili Allahu, pokajali, izašli iz tog nekog stanja očaja, kaže, uvijek bi nam najviše značilo kada bismo sebi uspjeli da oprostimo ono što smo ranije pogriješili. Zato, braćo i sestre, molim vas, evo i ovaj hadis mi je zaista inspiracija za to bio. Oprosti sebe neke stvari koje si, nekad si pogriješio, nekad si ti bio bolestan, možda si nekad i prespao i grije nekad možda veliki uradio. Oprosti, od Allaha oprosta traži, oprosti sebi i onda ćeš kroz to uz Allahu pomoć izađeš jači kroz to sve. I nek ti ovaj hadis uvijek bude inspiracija. Poslanik alejhi selam je bio Allahu najdraže stvorenje, sačuvan od grijeha, ali on je nekada namaz koji mu je obavezan bio, to je noćni namaz, propustio ovo zbog bolesti, opravdanog razloga i tako dalje. Allah te razumije, mladiću i djevojku. Imajte na umu tu rečencu i tu misao i zaista ja molim Allah da nas na tom putu pomogne, da nas učvrsti, da nam ako Boga podari mira i selameta i da ako Boga budemo generacija koja će donijeti pobjedu i promjenu na bolju u našem društvu. Braćo i sestre, evo, još ovih nekoliko minuta, hoću samo da iskoristim još jednu aktuelnu temu s vama da podijelim, pored ovog komentara hadisa. Vi svakako znate da uskoro dolazi i ovi lokalni izbori, generalno, primijetio sam jedno stanje duha, ja govorim o nekim principima, vrijednostima, braću i sese. Dakle, ta kaljuža me ne interesuje u smislu imena i tih odnosa. Kad su pitali šeha Šaravija da se učlani u neku političku partiju, kažu koliko imate članova, kaže milion. Pa kaže, ja imam 80 miliona ljudi u svojoj partiji, misleći na sve stanovnike Egipta. Dakle, svi su članovi svih partija, moja braća i sestre, bez obzira oni koji dolaze, pogotovo u naše džamije, džemate, mi moramo da jedni druge vraćamo, da budemo zajedno u safu, moramo da se osjećamo kao braće. Ja općenito govorim, ali znate što je interesantno, braće i sestre, pogotovo mladim ljudima ovo govorim, primijeti se jedan duh totalne nezainteresiranosti za stanje u društvu. Ne znam da li ste to primijetili. Vrlo malo se priča i o tome ko će biti
predstavnik tvoj i moj na lokalnom nivou, u kom pravcu ide brod naše općine, naše grada, naše države itd. Vrlo malo imate ljudi koji su zainteresirani općenito za neke društvene procese. Vrlo malo ljudi. Dešavaju nam se neke stvari da smo mi potpuno isključeni, kao da nas neko eutanazirao, subhanala. To je interesantno, znate. I imam nekad osjećaj da mi nismo ni svjesni šta nam se dešava, da nas neko za nos vuče, da mi smo to prihvatili tako. Pa ste desi se jedno svirepo tamo zlodjelo u manje BH entitetu, vidjeli ste, su naravno osuđujemo čovjek koji je ubio psa na način da ga vuče tamo za automobil. I onda se pravi neki protesti ovdje u glavnom gradu vezano za tu temu. A kad se ugrožavaju prava nas kao naroda, kada se naša vjerska neka prava ugrožavaju, kada se udara na neke naše vrijednosti i tako dalje, nema nas da to nešto organiziramo. Dakle, kao da nam je obrnut neki sistem vrijednosti, znate. Uglavnom, imamo jedan osjećaj isključenosti. Ja vas samo zamolim jednu stvar, braće i sestre. Nemojte da budemo isključeni. Ne možemo svi biti, naravno, ni maksimalno posvećeni. Imamo svoje obaveze i poslove. Ali ne može da te ne zanima što se dešava u tvojoj lokalnoj zajednici, što se dešava u tvome gradu. Jer kada te ne zanima šta se dešava, dakle, društveni proces, to ne mora biti nužno ni politika. Jednostavno da ćeš sutra ti biti žrtva, odnosno meta tih društvenih procesa. To je tako. Ili ćeš loviti, ili ćeš biti ulovljen u nekom najširijem smislu. I zato vas molim, braćo i sestre, da podižemo svijest jedni drugi i da govorimo stalno o ovim pravim vrijednostima. Ja hoću evo sam jedan ajet iz Kur'ana s vama da podijelim. Naravno, velika je to tema, ali za razmišljanja, kada Allah govori o vlasti u Kur'anu, ovo pogotovo zato što sam primijetio da je ta jedna ležernost i kod ljudi koji su na tim listama. Hajde i mi birači, glasači smo isključeni, manje i više. Ja se nadam da neće biti vrlo mala izlaznost, imam neki osjećaj, ali pozovite što više ljudi da izađu na izbore. Mlade ljude pogotovo, dakle, to je naša odgovornost na kraju krajeva. Ali oni koji su odgovorni da vode procese su na neki način isključeni i samo gledaju taj svoj neki cilj da postignu, kratkoročni, ne gledajući širu sliku šta se dešava i nama kao narodu i nama kao pojedincima. Kada Allah u Kur'anu govori, jedan ajet samo da podijelim za razmišljanje, sad tim izađete odavde, o fenomenu vlasti. Gospodar svih svjetova, poslanika alejhi selam, doziva, kaže Kulillahumme malikel mulk, reci o Muhammede, o vladaru svih vladara, malikel mulk, Allah je vladar svih vladara. To je polazna osnova. U arapskom jeziku, u Kur'anu, nemate glagol imati. Zašto? Jer niko ništa nema osim Allaha Đelešanu. Samo Allah ima, sve posjeduje. Mi smo posudili u stvari. Pa mi smo posudili, dobili smo na korištenje 10, 20, 100 godina dunjaličkog života da bismo radili dobro ili da ne bismo radili dobro. Smo posudili blagodati da bismo ovaj život proživjeli. Nismo ih mi ni zaradili ni zaslužili. Allah nam je dao. Dakle, istinski vlasnik svega je Allah Đelešanu. Zato se čudimo ljudima koji dođu na poziciju i uzohole se i ponašaju se kao da su Bogom dani, da budu tu i zaborave da su u stvari Allahovi robovi. A što si ponizniji pred Allahom, u stvari veći si kod ljudi, kratko ćemo o tome kazati. Dakle, Allah je vladar svih vladara, onaj koji posjeduje svu vlast. I onda kaže uzvišeni gospodar kroz ovaj ajet, tu til mulke menteša, kaže ti daješ vlast kome hoćeš. Allah daje vlast kome hoće. Dakle, mogu svi da rade kampanje, svi su u kampanjama, ali će Allah samo neke da zaduži, odnosno da optereti sa emanetom vlasti. Zapamte, vlast nije nikakva privilegija. Vlast je veliki teret i emanet i koga ne bude mogao nositi na pravi način, nek mu Allah na pomoći na sudnjem danu. I poslanik alejhiselam je to rekao Ebu Zeru. Kad je tražio od njega poziciju, kaže Ebu Zere, vlast je emanet i teškoća. Na dunjalku patnja i teškoća. Valja se sa ljudima izboriti, sa njihovim željama, ambicijama, interesima. A na sudnjem danu to je kajanje i propast. I nije za slabe ljude, nije za one koji ne znaju reći ne. Nije za one koji ne mogu da uspostave neki sistem vrijednosti koji će u stvari da bude pravac djelovanja njihovog. Dakle, vlast je odgovornost. Ovo je poruka onima koji se bore za vlast. Naravno, imate pravo na kampanju i da se pokažete i predstavite i tako dalje. Ali vlast je odgovornost. Možda ako ne odeš na tu poziciju, Allah te velikog dobra. Allah te velikog zla sačuvao. Možda te veliko Allah dobro dadni. Samo jedan primjer. Kad Omer radi Allahu anhu, zašto su te generacije uspjele, braćo i sestre? Nisu ni oni bili ljudi bez grešaka, ali odnos je bio evo ovakav. Kad Omer radi Allahu anhu jedne noći prolazi pored jedne porodice i čuje majku kako uspavljuje svoju djecu, a nema s čim da ih nahrani. Troje djece oko nje gladni. I majci govori, majko, daj nam nešto da jedemo. Ona kaže, žalit ću se Allahu na Omera. Gladni smo, nemamo ništa. I
Ima uvijek siromašnih, ubogih, koji nisu u stanju, u mogućnosti sami sebi da obezbijede, da privređuju. I Omer nju pita, pa zašto ćeš se žaliti? No, Omera ne može da prepozna u to vrijeme. Drugačije je bio koncept, nije bilo društvenih mreža da se prepoznaju ljudi na ulici. Prerušio se Hazreti Omer. Kaže, on je zadužen za nas, pa zašto nas je zanemario? I Omer radijallahu anhu u tom trenutku odlazi do magacina i odmah uzeo da natovari vreću brašna na svoja leđa i da nosi toj ženi tamo smatrajući da je to njen emane, da je to njeno pravo, njen hak. A ona je magacina jer tamo kaže, ponijeću, da, da, ja za tebe ponesem. A on kaže, natovari meni na leđa. Kaže, pa da, ja ću za tebe vladaru da ponesem. Kaže, ama natovari meni na leđa, kaže, hoćeš li tako i sutra na sudnjem danu ti ponijeti moje grijehe kad pred Allaha dođemo. Govorimo o odnosu, braćo i sestre. Ovo je odnos ozbiljnih ljudi. Nije to smijanje i lijepo odjevanje i provod i provodnja i trošenje onako onoga što je svakog od nas ovdje, hak i pravo. Vrlo ozbiljna stvar. I naravno da može insan pogriješiti, ali ako je odnos sva ispravan, znaćemo to, Allah će poravnati stvari. Gledajte nastavak, ajte, evo, i sad ti ću polako da zaokružim. Allah daje vlast, prva dimenzija. Onda kaže, tenziju ol mulke, i kaže, ti trgaš vlast od onoga od koga hoćeš. Nije neko Allah uzima. Dakle, Allah daje vlast. Znate, ljudi napinju se da budu nešto, ne mogu, ne daj im Allah. Pet izbornih ciklusa ne može ništa da bude. Jer mu ga Allah Đelšanuhu nije ga pripremio, nije mu dao. Možda ga čuva nečega, možda ne zaslužuje to. A imate ljudi koji dobiju to lako. Allah mu dao vlast. Ne kao čast, ne kao emanet i veliku obavezu. A onda kaže, kad uzimaš vlast, ti to trgaš. Imate ovo u suri, وَنَّازِعَاتِ غَرْقَ. Tako mi oni, kaže, koji trgaju duše ljudima prilikom njihove smrti. Sure Venazija. Tako mi oni koji ljudima duše njihove trgaju, odvajaju dušu od tijela. Kao da, neki učenjaci kažu, kao da nam Allah s ovim riječima, وَتَنْزِيُوا الْمُلْكَ, i ti trgaš vlast, ukazuje da ima ljudi koji kad se sa vlasti, silaze sa vlasti i rastaju se sa pozicijom, kao da se duša od njihovog tijela razdvaja. Znate šta to znači, braćo i sestre? Zapamtite ovaj princip. I ovo bi moglo promijeniti paradigmu našeg naroda, naše političke svijesti. Kad čovjek nema života mimo politike, takav insan neće napustiti tu poziciju ni po koju cijenu. Spreman je na sve. Kad imaš život mimo politike, kad imaš svoj posao, svoju vještinu, svoj fakultet, svoje znanje, svoju diplomu, svoj neki životni cilj, svoju porodicu, svoj hobi neki, ne da ti nećeš, možda ćeš se obradovati da ostaviš taj, zato što je to veliko iskušenje. I zato tražite one koji su ostvareni mimo politike, oni koji imaju neko znanje, vještinu, one ljude koji vrijede i da nije na poziciji vrijedi. Nama trebaju ljudi koji su, kroz svoj neformalni autoritet daju snagu formalnom autoritetu. Zato što on vrijedan, čestit, moralan, obrazovan, odgojen, uspješan u svom životu i onda dođe na formalnu poziciju i osnaži tu poziciju. To je jedna isto važna, velika dimenzija. I onda kraj ajeta, evo, to hoću da imate na umu. Braćo i sestre, kaže gospodar, وَتُوَعِزُّ مَنْ تَشَا وَتُوذِلُّ مَنْ تَشَا. Ti uzvisuješ koga hoćeš i ponižavaš koga hoćeš. E ovo je suština, braćo i sestre. Allahu daješ vlast kome hoćeš. Allah daje vlast. Druga ova dimenzija, trgaš, uzimaš vlast od koga hoćeš. Dakle, da budemo svjesni da trebaju nam ostvarni ljudi kojima vlast nije životni smisao, nego kanal kroz koji će da služe svojoj zajednici. Način kroz koji će da dođu do Božijeg zadovoljstva sutra. Čim vidiš da mu je vlast smisao radi same sebe, bježi od toga. Ko nema života mimo toga, ne može on biti konstruktivan. On će sve uraditi da ostane tu. Jer to je njegova, on to smatra da je njegova nafaka u tome. To je naravno sada pitanje odgoja generacija. I kad uspijemo tu paradigmu da promijenimo, da uspješni, sposobni, kvalitetni ljudi, ostvareni, budu dijelom procesa, ne zato što im to znači, nego da služe društvu, da ćemo mi vidjeti iskorak u našem društvu. A onda znaćemo da je neko uspio ili da nije uspio emanetu po čemu. وَتُعِزُّ مَنْ تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَنْ تَشَاءُ. Uzdižeš koga hoćeš Allahu, ponižavaš koga hoćeš. Kad neko dobije dostojanstvo kod ljudi, pohvalu, lijep spomin, učinio neki rezultat, to znači da je uspio ako bude u tome emanetu. Kad neko bude ponižen kod ljudi, pa više ne smije da hoda i da prođe čaršijom, nema s kim kahve da popije, svi ga izbjegavaju, svi su svjesni kakav je, ko je, otkrilo se njegovo pravo lice, takvi nakon toga nisu, znači, ispunili mane te vlasti. I zato, braćo i sestre, pogotovo mladići i djevojke, ovdje govorimo o principima. Tražite one koji su
svjesni da je vlast emanet, tražite oni koji su, koji imaju život, koji su ostvareni, dakle ljudi, koji su djelima pokazali da znaju, kojima vlast nije jedini smisao života. Nego ljudi koji su zaista i ostvareni u svakom mogućem smislu i tražite oni koji su dostojanstveni, koje je Allah uzdigao, ljude koji su kod našeg naroda dobili povjerenje, ljude koji ljudi poštuju, cijeni zbog onoga što jesu, zbog onoga što su učinili. Allahov je zakon da se iskreni potvrde, a da se munafici i licemjeri otkriju prije ili kasnije. I zato posmatrajmo i šta ljudi govore i posmatrajmo šta mi mislimo, šta nam treba, tražimo. Molim vas, braćo i sestre, nama je potreban ovaj koncept kvaliteta, u što sam govorio, i odanosti. I tada ćemo dobiti dostojanstvo. Kvalitet, dakle znanje. Ne može neko ko nema znanja i kvaliteta i uspješan u svom životu, ne može on istinski predstavljati tebe. I ne može neko ko ti nije odan. Neko ko ode tamo i pravi neki dogovor s nekim i ne znaš hoće li te izneveriti ili neće. Kvalitet i odanost. Vrijednostima, narodu, državi, domovini, to će nam donijeti uz Božju pomoć ovo da budemo u vetu aizu uzdignuti, a ne poniženi. Za kraj ću samo da završim sa jednom predajom, evo i sa tom jednom hikajom kratkom prije nego što proučimo dovu. Sjećam se dobro, kada je Harun er-Rešidu došao jedan čovjek, to je bio dobar vladar u muslimanskoj historiji, povijesti islama. Međutim, kazao mi neki savjet i on ga je dočekao na nož na neki način. Toliko je se naljutio zato što ga ovaj savjetovao, ispravljao ga, korigovao. On je vladar i ko ima pravo njemu da nešto tako kaže. I kazao mi ovog čovjeka, pošto me ovako grubo i gordo savjetovao, a rekao mi istinu, samo se uvrijedio vladar. I ljudi često na vlasti zaboravi tu realnost nas, obične ljude. I nakon toga kaže, kaznite ga tako što ćete ga zavezati za konja i provesti ulicama Bagdada. Neka bude ponižen. Kaže, oni njega tako zavezali za konja i provezu ga ulicama Bagdada i kaže, nije bio oštećen ni njegova odjeća, ni njegovo tijelo. Ništa mu nije bilo. Ustane, samo obriše prašinu. Kažu, vladaru, radili smo tako i tako, ali ništa mu se nije desilo. Kaže, zatvorite ga u neku sobu, nemoj da izlazi odatle dok ja ne kažem. I zatvore on njega u neku sobu i nakon nekog vremena on našao način, izađe iz ta četiri zida koja su zatvorena bila i klanja izvan prostorije. I dođe on kod Haruna er-Rešida, tog halife, i pita njega, kaže, ko te je, kaže, spasio kad su te oni konji po Bagdadu vodili? Ko te je spasio da se ne povrijediš, da se ne ozlijediš? Kaže, spasio me onaj ko me je izbavio iz one sobe sa četiri zida. A kaže, ko te je, kaže, spasio i izvadio iz one sobe sa četiri ograđena, zatvorena zida? Kaže, spasio me onaj koji mi je sačuvao tijelo i dostojanstvo i odjeću dok su me konji po Bagdadu vozili. Kaže, tada je spustio glavu Harun er-Rešid i kazao je svojim onim pomoćnicima, kaže, otiđite, pošaljite telala kroz Bagdad i neka razglasi ljudima na sva zvona. Neka kaže, zaista je Harun er-Rešid, halifa muslimana, vođa vjernika, pokušao da ponizi čovjeka kojeg je Allah uzdigao pa mu to nije pošlo za rukom. E, molim vas, braćo i sestre, ovdje mi snagu tražimo. Snaga da naša bude u znanju, u vrijednostima, u zajedništu, u dobru, u moralu, u kvalitetu, u odanosti, u svemu onome što će nam pomoći da zapravo budemo sutra ponos i svog naroda, a i da nas Muhammed alejhi selam prepozna kao istinske sledbenike na dan kada ni metak ni sinu neće koristi, da nas Allah na tom putu pomogne, da nam dadne najbolje predvodnike, da nam otvori naše oči, da popravi naše safove, da ko bude zadovoljan sa nama, amin, rabbel alamin. Euzu billahi minash shaitanir racim, bismillahirrahmanirrahim. Gospodar naš, počast nas, nemoj nas poniziti, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Molimo te, gospodaru, čuvaj nas od svakoga zla. Molimo te, gospodar, podar nam dobro nad zemljom, podar nam dobro pod zemljom. Gospodaru, čuvaj nas od svakoga zla kada tebi krenemo. Allahu, daj da čuvamo naše namaze, neka nas naši namazi odgaju. Gospodaru, molimo te, daj nam dunjalku naše ruke, ali nemoj da bude u srcima našim. Molimo te, gospodaru, pomozi nam da spoznamo šta je to što nas od tebe udaljava, pa da se mi od toga udaljimo. Molimo te, gospodaru, ujedini naša srca u ljubav prema tebi, kao što si ujedinio srca ashaba. Molimo te, gospodaru, približi nas djelima koja ti voliš. Molimo te, gospodar, udalji nas od onoga što će nas od tebe udaljiti. Molimo te, gospodar, neka nas predvode najbolji među nama. Nemoj da nas predvode najgori među nama. Molimo te, gospodar, da budemo svjesni da je vlast i svaka blagodat emanet i počast od tebe. Pa nemoj da se zoholimo i da se zaborimo na tebe, gospodaru naš. Molimo te, gospodar, da budemo dostojanstven narod. Nemoj, gospodar, da budemo ponižen narod. Gospodar, nemoj da tražimo dostojanstvo nigdje mimo tebe, mimo islama. Gospodar, molimo te, daj nam snagi. Obskrbi umet Muhammed alejhi selam. Pomozi umet Muhammed alejhi selam. Olakšaj našoj braći
sestrama u Palestini, u Gazi. Olakšaj našoj braći i sestrama u Libanu i na Bliskom istoku. Molimo te, gospodaru, čuvaj naš umet od onih koji nam dobro ne želi. Molimo te, gospodaru, snaži nas ovdje. Pomozi nam, gospodaru, koji je bolestan, zdravlje mu podari, koji je tužan, tugu mu razgali, koji nešto očekuje, pomozi mu to da dobije. Čuvaj našu omladinu, gospodaru, pomozi im da nađu hajli bračne drugove, sačuvaj naše porodice, naše potomstvo. Gospodaru, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. I budi nam milostiv na dan kada ni metak, ni sinovi neće koristiti. Al-Fatiha.